Odluke Ustavnog suda Bosne i Hercegovine su konačne i obavezujuće i ne mogu se mijenjati, a najavljeni referendum u Republici Srpskoj vrhunac je urušavanja Bosne i Hercegovine i njenih institucija, poručuju to iz SDP-a. Dodaju kako bi najbolje bilo da se radi o predizbornoj priči, ali smatraju da je ipak riječ o probnom balonu za početak konačne razgradnje i podjele Bosne i Hercegovine. Cijenim da je ovo još jedan očajnički pokušaj onih koji su opljačkali ovaj narod i sve što se moglo opljačkati da sakriju. Tražimo, očekujemo, insistiramo. To je da institucije sistema koje jesu po zakonu i ustavu zadužene za zaštitu ustavno-pravnog poretka u Bosni i Hercegovini, to su prije svega tužilaštvo i SIPA, reaguju u ovoj situaciji i preduzmu odgovarajuće korake. Tražimo i očekujemo od OHR da do 2.9. kaže svoj stav u Vesovi. Zašto 2.9. znate, 2.9. kreće kampanja za lokalne izbore. Ući u kampanju sa ovom i ovakvom temom apsolutno i potpuno kompromitira izborni proces.